Tako šta hoću da kažem ovdje? Da u stvari ibret je nama u onome što nam je došlo u šerijskom tekstu naredba i zabrana. Poznavali mi ove mudrosti, ne poznavali. Znali za njih, ne znali. Nama to ne utječe na naš praktični, konkretni život. Međutim, ako znamo da je šerija zasnovana na ovom, to ono u stvari još više treba biti jasnija veličina Islama. Veličina Islama i njegova snaga, njegova moć i njegova trajnost. Pa ste Islam trebao, prije 1600 godina Islam je nastao. On je još danas aktuelan, jak i snažan. On se ne kosi s ovim savremenim napretkom, civilizacijama, podjelama, ideologijama, ratovima. Znači, to nešto ti Islamu uopšte. I naravno, neprijatelji Islama su to dobro uvidjeli, pa onda napadaju one najvitalnije, najbitnije stvari u Islamu i pokušavaju muslimane odvratiti. Ako ne mogu od Kur'ana, makar da mu iskrive Kur'an, da ga pogrešno shvate i pogrešno tumače ili da djelimično žive, kao što kad su došli neki naši intelektualci u Bosni i to iz redova, oni koji su doktori Islama, pa kažu danas možemo o Islamu govoriti samo iz dvije oblasti. A to je iz oblasti kaže akide, uvjerenja koji su došli u šerijskim tekstovima i iz oblasti kaže morala. Morala, to je ponašanja. Ove druge oblasti, kako je društvo uređeno, šta je haram javno, po kojim se zakonu vlada, kako je uređeno neko stanje muslimana, to su već došli pozitivni zakoni, savremena civilizacija, sve je to preteklo, kao da je to preteklo Islam. Kao da je to jače, više od Islama, pa sad nama ostalo samo još akidi, šta ćemo kima glavom vjerovat i lijepo se ahlakli ponaša, smiješiti jedni drugima u prolazu i u sličnim okolnostima. Što je batil, totalno batil pristupu Islamu, razumijevanju Islama. I to je ono što u stvari neprijatelji Islama žele muslimanima. Da u stvari kaže, vi ste lijepi, dobri ste, kad ste dobri, radite u firmama, pošteni ste, ne kradiste, i ahlakli ste, kad vas mi ozlijedimo i opet se smijete, fini ste, dobri ste, klanjajte, zikrite u kući pravo, vjerujte u šta hoćete, vjerujte, kako god hoće svejedno, sufije, oni, nije bitno, samo ne dirajte u sekularni sistem, ne dirajte u državu, ne dirajte, ljude rade šta hoće, nek pjevaju po svu noć, tamburaju, ljeto u gradu, džahilijet u gradu, samo nek rade, živi ljudi kako hoće, a vi živite kako hoćete. I vi ste pravi, dobri muslimani koji su uklopili ovaj savremeni život moderni, a ovi drugi islamisti koji bi sve pretočili u islam, oni su problem, oni su druga priča, to su radikalni i to su oni koji radikaliziraju Bošnjake, islamisti, opasni i tako dalje. Poznata priča kod nas koja se iz ovog onog ulaza trese s vremena na vrijeme. Dobro.